komisije, kao što znate, mi se trenutno nalazimo u na pripremama za kvalifikacijalni turnir koji se odigrao u Makedoniji. Nažalost, sistem protokola COVID-a jeste, mi smo ove utakmice već trebali da bi bilo u avgustu, pa smo trebali igrati to krajem septembra, pa je bilo riječ o oktobar, novembar. U tom kraju se odlučilo da ipak turnir se odigra u januaru. Vrijeme u kojem su pripreme malo i nezgodno zbog što jesu praznika, što godišnji praznika, uglavnom mi smo najbolji dio reprezentacije. Ono što je sigurno da imamo veliki dijapazon igrača koji su i u inozemstvu, koji su domaći igrači. Trenutno se 16 igrača sa stručni štab nalazi u Lukavcu. Moram priznati, domaćini su nam fenomenalni uslovi koji imamo. Sa tog aspekta, naravno, drugog aspekta je da ono što smo pratili i od strane Saveza smo također pratirali. Ono što predstoji jest kratak period nekog uigravanja, pogotovo što je dosta mlada ekipa, par iskusnih igrača, ostalo je posljedno 23-24 godine, što nam daje garant jedan mogućnost od kojih je ova generacija nekih narednih 10 godina sigurno 90% biti na okupu. Kada je pitanju turnir u Makedoniji, malo nam ide s druge strane na ruku, a to je što je Danska koja je trebala biti domaćin jednog turnira, mi smo danas trebali biti na tom kopčecu, jer Danska ona je odustala i od organizacije turnira i takmičenja. Zašto nam ide na ruku? 7 je grupa, 7 prvoklasirane reprezentacije gdje direktno se plasira i 5 drugoklasiranih najbolje plasirane reprezentacije. Mi vidimo svoju šansu u tome, pogotovo što smo nepoznanica, sastav je gotovo, ajmo reći, 80% novih. Nemaju puno da nas osmatra, analiziraju za razliku od nas, mi smo se ono što smo odbili preksunoć analizirali, pa ćemo su igrali sa Bugarskom. Što se tiče Turske, ona je favorit na ovom turniru, iako u svom širnjem spisku ima trojicu Bosanaca. Nažalost, srećom, nažalost, oni su im i okusni za te reprezentacije. Gdje mi vidimo svoju šansu, vidimo sigurno protiv Makedonije, moram priznati, nisu nešto kvalitetnija reprezentacija u odnosu, ajmo, kao što su predstavljali se, igrali su čak u Zlatnu ligu, plasirali su se prepo na Evropsko prvenstvo, ali ja, imajući u vidu onaj kvalitet trenutno koji posjedu, drugi pomaka, njihovog elementa, na ovim pripremama sigurno da ćemo dati sve od sebe i mislim da ćemo biti veliko iznenađenje da se